Za muškarce uslov za odlazak u prevremenu penziju sada 55 godina i 8 meseci starosti i 40 godina staža, a za žene 55 godina starosti i 37 godina staža. Sa prvim danom nove 2017. godine menjaju se uslovi. Žene će u prevremenu penziju u sledećoj godini moći da idu kada ostvare uslov 55 godina i 8 meseci starosti i 37 godina i 4 meseca staža. To je 8 meseci života i 4 meseca staža više nego po uslovima u 2016. Za muškarce će uslov biti 56 godina starosti i 40 godina staža, što znači da je za njih uslov viši za 2 meseca starosti. Građani koji nameravaju da se penzionišu po uslovima koji važu u 2016. radni odnos im u tom slučaju mora prestati najkasnije do 30. decembra tekuće godine, a zahtev za penziju dužni su da podnesu najkasnije do 31. decembra, što mogu da učine u filijali PIO fonda ili poštom preporučenom pošiljkom. Onima kojima je penzija na dohvat ruke moraju da se uhvate u koštac sa papirologijom koja im je potrebna za ostvarivanje penzije. Na sajtu PIO fonda vrlo pregledno su date informacije o neophodnoj dokumentaciji koju treba priložiti za ostvarivanje prava na isplatu penzije, kao i uvid u podatke o uplaćenim doprinosima. Postoje dokumenta koje mora da obezbedi osiguranik, odnosno podnosila zahteva za odlazak u penziju, dokumenti koje obezbeđuje firma, odnosno poslodavac i ona koja službe međusobno. U slučaju odlaska u prevremenu, penzija se trajno umanjuje za 0,34% za svaki mesec pre navršenih godina života propisanih za sticanje prava na punu starosnu penziju u toj kalendarskoj godini. Ukupan iznos umanjenja za prevremenu penziju maksimalno može da iznosi 20,4%. Inače, muškarci i žene mogu ostvariti punu starosnu penziju sa 45 godina staža bez obzira na godine života. Starosna granica za žene i godine staža za odlazak u prevremenu penziju pomeraju se svakog januara, tako da 2024. nećemo imati penzionere mlađe od 60 godina, a za prevremeno penzionisanje i muškaraca i žena biće neophodno 40 godina staža. Kada su u pitanju porodične penzije, prema izmenama Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju od 1. januara 2011. predviđeno je da se granica za ostvarivanje prava na porodičnu penziju za udovice, odnosno udovce, podiže za 6 meseci sve do 2017. godine. Tako će udovice, da bi ostvarile pravo na porodičnu penziju, morati da imaju najmanje 52,5 godine života, dok će udovcima trebati 57 godina i 6 meseci. Promjena nema kada su u pitanju deca koja ispunjavaju uslove za porodičnu penziju. Ona bezuslovno pripada svoj deci mlađoj od 15 godina, zatim ako nastave školovanje u srednjoj školi do 20 godina, a ako se odluče na fakultetsko obrazovanje, ona im pripada sve do 26. godine života. Zaposleni koji imaju beneficirani radni staž za odlazak u penziju do nove godine moraju ostvariti uslov 54 godine i 4 meseca života i 22 godine radnog staža, s tim što efektivno moraju imati provedeno 12 godina na radnim mestima kojima se staž uvećava, odnosno beneficirani radni staž.